Na sastanku radnog tima za saradnju sa Fondacijom Čovekoljublje i predstavnicima organizacionih celina dogovoreno je izvođenje jedne zajedničke vežbe, pružanja pomoći i pravilnog delovanja u vanrednim situacijama. O samoj vežbi, cilju, načinu kao i mestu izvođenja razgovarali smo sa Miloradom Dimitrijevićem, načelnikom štaba za vanredne situacije opštine Gornji Milanovac. Želimo da prikažemo angažovanje ili kapacitete naše u pružanju pomoći u nekoj situaciji. Mi smo za ovaj slučaj izabrali da to bude u slučaju požara. Izabrali smo lokaciju sportski centar Breza, odnosno konkretno hala Breza i neki sportski događaj i u skladu sa tim napravili neki mogući scenarijo koji bi mogao da se zadesi i želimo da prikažemo šta je to što čime opština raspolaže, koje su to snage koje bi se eventualno angažovali u nekoj realnoj situaciji. Dimitrijević između ostalog ističe ko su najznačajniji subjekti, odnosno nosioci vežbe. Tu je policija, tu je vojska, tu su vatrogasci, tu je dobrovoljno vatrogasno društvo, tu je Crveni krst, tu je hitna medicinska pomoć, tu je policijske snage u smislu obezbeđenja saobraćaja, tu je opštinski štab za vanredne situacije. Znači, to su oni najznačajniji subjekti koji bi se angažovali u slučaju pružanja pomoći za slučaj neke, da kažemo, situacije u nekom sportskom događaju. Vežba će biti javna, tako da će zainteresovano građanstvo moći da prisustvuje, kaže Dimitrijević i dodaje. Po podacima koje ja imam, ovakva vežba nije bila skoro i mislim da je dobra prilika da se i malo i podsjetimo i da se i mi koji organizujemo ovo, a i naravno i oni koji će da učestvuju, da sagledaju svoje mesto ulogu u ovakvim nekim situacijama. Realizacijom pokaznih vežbi gašenja požara, požarno-preventivne mere podižu se na najviši nivo i unapređuje se osposobljenost profesionalnog sastava za pravovremeno i efikasno reagovanje u slučaju nastanka požara kako bi se na adekvatan način zaštitili ljudstvo, pokretna i nepokretna imovina.